Mađarski ministar spoljnih poslova Peter Sijatro izdao je novi predlog na sastanku ministara spoljnih poslova Evropske unije. Mađarska je ponudila svoju teritoriju kao moguću rutu za izvoz ukrajinskog žita zbog prekida uobičajenih ruta preko Crnog mora, izazvanog sukobom u toj zemlji, izjavio je mađarski ministar spoljnih poslova Peter Sijarto. Sijarto, koji je taj predlog izneo na sastanku ministara spoljnih poslova Evropske unije, također je rekao da ne očekuje prekid u isporukama ruskog gasa Mađarskoj, prenosi Reuters.